Čedo Đokić, star 60 godina, likvidiran je 1. avgusta 2016. godine na trećem spratu zgrade u centru Zvornika. Čedo je u trenutku ubistva sedeo sa suprugom na terasi, ne sluteći ništa. U jednom momentu ona je otišla da skuva kafu. Kada je čula pucanj, odmah je istrčala na terasu. Čedo je ležao u lokvi krvi. Pozvala je komšije, a vrlo brzo došla je policija i hitna pomoć koja je Đokića odvezla u bolnicu. Đokić je pogođen ispod pazuha, iz snajpera. Neko vreme je davao znake života, ali je ubrzo preminuo. Na Đokića je pucano jednim metkom koji je bio rasprskavajući. Na teru ubijenog postoji jedna ulazna i dve izlazne rane. U trenutku uviđaja policajci su došli do saznanja da je na području mesne zajednice Papraća opština Šekovići nađeno zapaljeno vozilo marke Felicija. Po naredbi tužioca iz Vlasenice obavljen je uviđaj kojim je utvrđeno da je auto zapaljen. Taj auto su koristili ubice. U policijskim krugovima je rečeno da prve analize ukazuju na to da su Đokovićevo kretanje i navike bili pod lupom onih koji su se nameračili da mu oduzmu život. Verovatno su znali da ima običaj da sedi na terasi, pa su ga tu očekivali kao metu. Iz izvora istrage Đokić je sarađivao sa jednim klanom iz Novog Sada. Također, Čedo Đokić je bio blizak sa Sretenom Neškovićem iz Bratunca, koji je u maju 2015. godine nestao na putu između Novog Sada i Beograda. Policija je tada pronašla Neškovićev džip, BMW i mobilni telefon, ali njegova sudbina ostala je nepoznata. Nešković je hapšen 2002. godine u Beogradu zbog krijumčarenja 27 kg eksploziva. S njim je tada uhapšen i Goran Petrović Krljo iz Bratunca, koji je likvidiran 2008. godine pred svojom kućom u Bratuncu. Ubistvo Čede Đokića nije rešeno.